Poslodavci u Srbiji izgleda postaju sve revnosniji kada je u pitanju redovno plaćanje doprinosa radnicima za penzijsko i invalidsko osiguranje. To potvrđuju i podaci Poreske uprave, prema kojima više od 98% aktivnih pravnih lica plaća ovu obavezu na vreme. Prema poslodavcima koji tu obavezu iz nekog razloga izbjegavaju, poreznici, kako kažu, preduzimaju mere redovne i prinudne naplate. Javno dostupni podaci idu u prilog navodima iz Poreske uprave i potvrđuju da je stepen naplate iz godine u godinu sve bolji. Tako je u 2018. godini ukupno po ovom osnovu naplaćeno 624 milijarde dinara, što je više nego prethodne godine 9,2%. Godinu dana ranije, 2017. naplaćeno je 572 milijarde dinara, što je povećanje od oko 7,1%. Taj napredak svakako vide i u penzijskoj kasi, koja se sve više puni novcem od uplate doprinosa, a što automatski smanjuje izdvajanja iz budžeta za isplatu. Nije tajna da se 2014. godine iz budžeta izdvajalo skoro 50% ukupnih sredstava za isplatu prinadležnosti, a da je ona u posljednje vrijeme na oko 32%. Od 2002. godine do danas dug poslodavaca za penzijsko-invalidsko osiguranje iznosi 0,6% od ukupne naplate za aktivna pravna lica, što je preračunato oko 40 milijardi dinara. To je bio razlog da država u više navrata za radnike povezuje staž kako ne bi ostali bez penzije i priznatog staža. U Poreskoj upravi objašnjavaju da pod ukupnim dugovanjima smatraju glavnicu duga i pripadajuće kamate, i to od dana kada naplata doprinosa za penzijsko-invalidsko osiguranje spada u nadležnost Poreske uprave Republike Srbije od 2002. godine. Inače, poreski obveznik, pravno lice ili preduzetnik koji ne podnese poresku prijavu, ne obračuna i ne plati porez, kaznit će se za prekršaj novčanom kaznom u visini od 30% do 100% iznosa duga za porez utvrđenog u postupku poreske kontrole, a ne manje od 500.000 dinara za pravno lice, odnosno 100.000 dinara za preduzetnike. Istovremeno, preduzetnik koji ne podnese poresku prijavu, a obračuna, ali ne plati porez, kazniće se za prekršaj novčanom kaznom u visini od 20% do 75% iznosa duga za porez, a ne manje od 400.000 dinara za pravno lice, odnosno 80.000 dinara za preduzetnika. Poreski obveznik koji podnese poresku prijavu, ali ne plati porez, kazniće se za prekršaj novčanom kaznom u visini od 10% do 50% iznosa dugovanog poreza utvrđenog u poreskoj kontroli, a ne manje od 250.000 dinara za pravno lice, odnosno 50.000 dinara za preduzetnika. Onaj ko ne podnese poresku prijavu, ali plati porez u zakonom propisanom roku, kazniće se za prekršaj novčanom kaznom u visini od 100.000 do 2 miliona dinara, a preduzetnik novčanom kaznom u visini od 50.000 do 500.000 dinara. Za gore pomenute prekršaje kazniće se i odgovorno lice u pravnom licu novčanom kaznom od 10.000 do 100.000 dinara, zaključuju u Poreskoj upravi.